A večeras na Petrovaradinskoj tvrđevi u Novom Sadu počinje 19. Exit festival koji će oboriti rekorde po svim parametrima. Predviđa se da će ovo biti najbolje izdanje do sada. Tamo je i naša ekipa. Na ovogodišnjem Exit festivalu biće oboren još jedan rekord. Očekuje se da će više od 100.000 posjetilaca iz oko 90 zemalja svijeta posjetiti Petrovaradinsku tvrđavu. Gotovo svi smješteni kapaciteti u Novom Sadu su već popunjeni, a mogu se nabaviti još samo jednodnevne festivalske ulaznice i to na ulazu u festival. Povodom titule Omladinske prestolnice Evrope, prvi dan festivala nosi naziv Opens Day. Exit će otvoriti rock giganti The Cure, a tokom 4 dana na više od 40 festivalskih bina i zona nastupit će skoro 1000 umjetnika iz cijelog svijeta. Već prvog dana festivala lista izvođača je zaista impresivna, a očekuje se naravno nezaboravna zabava i provod.